Evo nas ispred zgrade koja će konačno biti sređena. Time se nastavlja jedna, ja bih rekao, jedan projekat koji je veoma važan za Pirot i koji se dugo čekao, ja bih rekao, decenijama. Pa jeste, grad Pirot je prepoznao energetsku efikasnost kao jedan bitan segment, da kažem, razvoja uopšte jednog područja, jednog grada, i u tom kontekstu je formirao pre nekoliko godina budžetski fond za energetsku efikasnost i u skladu sa tim prošle godine raspisan konkurs i obezbeđena budžetska sredstva za finansiranje i sređivanje fasada stambenih zajednica. Stambene zajednice su se javljale na taj konkurs i ono, da kažem, epilog tog prošlogodišnje aktivnosti jeste uređenje fasade na dve stambene zgrade, odnosno jedna zgrada u ulici Vojvode Stepe, tačnije stambene zajednice Vojvode Stepe 2 i 4. Tamo su radovi prošle godine već završeni, s obzirom da je bila zgrada, da tako kažem, manjeg obima. A stambena zajednica koja je iza nas, odnosno zgrada Kneza Miloša 2 i 2a, poslovi... Ili popularno Češalj, ili popularno, da, deo, P plus deo, kojih šest. Deo Češlja, dokumentacija projektna s naše strane je prošle godine uređena, tenderska procedura takođe je završena, izabrani izvođač radova. Zbog toga što je već bilo kasni period godine, odustao se od izvođenja samih radova krajem prošle, ali smo to stavili to za početak ove godine i ovih dana, ili tačnije vratno od ponedeljka, bi trebalo da krenu radovi na uređenju fasade. Vrednost ove investicije je negde oko 13 miliona dinara. Kao što sam rekao, kroz ovaj budžetski fond grad Pirot sufinansira izradu i projektne dokumentacije i samo izvođenje radova od 20 do 50, odnosno od 50 do 80% učešće grada, a od 20 do 50% učešće stambenih zajednica. U konkretnom slučaju grad finansira 80%, odnosno sufinansira, a stambena zajednica učestvuje sa 20% u vrednosti radova. Izabrani izvođač na tenderskoj proceduri je firma Kim Tim iz Pirota. Mi smo kao preduzeće angažovani na poslovima stručnog nadzora, a kao što sam rekao, prethodno smo izradili projektnu dokumentaciju. Što se tiče ostalih stambenih zajednica, po istom konkursu još 9 stambenih zajednica je trenutno u postupku izrade projektne dokumentacije. Na moje veliko zadovoljstvo, naše preduzeće radi za sedam stambenih zajednica projektnu dokumentaciju, odnosno već je, da tako kažem, pri kraju. Pa eto, na ovaj način, na neki način izražavam i zahvalnost svim stambenim zajednicama koji su nam ukazali poverenje i ujedno ih pozivam i kada bude vreme za izvođenje radova da takođe angažuju nas na poslovima stručnog nadzora. Ove godine se takođe očekuje određen fond u tom, odnosno određena sredstva da se izdvoje od strane grada u tom budžetskom fondu. Vjerojatno će uslediti vrlo brzo i novi konkurs, pa će se stambene zajednice javljati na tom konkursu za izvođenje radova. Zgrada broj 3 se još uvijek ne zna koja će biti. Tako je, dakle, projektna dokumentacija za još 9 zgrada pored ove dve koje sam pomenuo je u izradi ili je pri samom kraju i te stambene zajednice će vjerojatno se javiti na novom konkursu za izvođenje radova za ovu godinu.